Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova i ja sam Željka Mijalčić. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić danas se u razgovoru sa izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju Davidom McAllisterom zahvalio što ima realan i dobar odnos prema Srbiji kao kandidatu za članstvo u Evropskoj uniji. Srbija je posvećena svom glavnom spoljnopolitičkom cilju članstvu u Evropskoj uniji, rekao je premijer Srbije Aleksandar Vučić. Izvestilac McAllister je rekao da Srbija ostvaruje dobar napredak na evropskom putu i da se u Evropskoj uniji posebno ceni lična posvećenost premijera Vučića regionalnoj saradnji, a on je također pozdravio i napredak u dijalogu Beograda i Prištine. Šefovi država jugoistočne Evrope su u Budvi plenarnom sednicom započeli ovogodišnji samit lidera procesa Brdo-Brioni, na kome učestvuje i predsednik Srbije Tomislav Nikolić. Zemlje u regionu može istinski da zbliži samo pravdoljubiva osuda i reagovanje na incidente, poput onih nedavnih u Makedoniji, poručio je Nikolić, obraćajući se učesnicima na samitu lidera procesa Brdo-Brioni. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić ocenio je da je region danas suočen sa daleko većim bezbednosnim problemima, te poručio da je Srbija čvrsto opredeljena da odgovori savremenim bezbednosnim izazovima. Završetak osmogodišnjeg školovanja Svršeni osnovci osnovne škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi proslavili su sinoć na maturskoj večeri koja je upriličena u hotelu Vojvodina. Mali maturanti su po tradiciji se okupili u školskom dvorištu i nakon kraćeg druženja i zajedničkog fotografisanja krenuli su put hotela Vojvodina. Ova generacija će ostati upamćena po brojnim uspesima i rezultatima na takmičenjima, rekla je za radio televiziju Stara Pazova direktorka škole Slađana Bursać. Ove godine škola Ranicki ima 44 učenika osmih razreda raspoređenih u dva odeljenja koje vode razredne starešine Siniša Simendić i Zlatko Hric. 22. smotra Dečijeg pozorišnog stvaralaštva Slovaka Trika Đ u Staroj Pazovi završena je juče proglašenjem najboljih. Pre toga je nastupalo 6 pozorišta iz Vojvodine u takmičarskom delu i jedno gostujući iz Slovačke Republike. Najbolju predstavu po oceni stručnog žirija, koja je dobila i nagradu Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine, putovanje u Slovačku Republiku, izvela su deca iz Pivnice. Drugoplasirana je predstava iz Bačkog Petrovca, a predstava Put ka sreći osnovne škole Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove osvojila je 3. mesto. Jedna od nagrada Dečijeg žirija pripala je Staropazovčanki Marti Kukučka, a stručni žiri dodelio je ove godine nekoliko specijalnih nagrada koje nisu ustanovljene pravilnikom smotre, tako jedna pripala učeniku Pazovačke škole Milanu Domonju. Na junskoj izložbi u Galeriji Centra za kulturu izlaže član, jedan od osnivača i dugogodišnji predsednik Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova, likovni pedagog Milenko Hadžić. Izložba pod nazivom Crno-bela monotipija biće otvorena u 19 časova, a od 20 časova će u Sokolskom domu biti održana opštinska smotra izvornog stvaralaštva odraslih. Nastupaće ženske pevačke grupe Skuda Janko Čmelik i Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove i solista ovog društva Milivoj Kovačević. Muške pevačke grupe Kuda Slavko Gajin iz Vojke i Okuda Sveti Save iz Nove Pazove i Udruženje građana Sana iz Stare Pazove sa običajima. Odbojkašice Vizure iz Novog Beograda osvojile su titulu prvaka Srbije u pionirskoj konkurenciji pošto su 3 dana finalnog turnira koji je održan u Staroj Pazovi sakupile 7 bodova. Druga je Crvena zvezda sa 6 bodova, treća je Roda sa 4 boda, a Jedinstvo je četvrto bez osvojenog boda. Pobedom u Staroj Pazovi odbojkaški klub Vizura je osvojio sve titule ove sezone od pionirske do seniorske konkurencije. Juče u poslednjem kolu Vizura je pobedila Jedinstvo sa 3-1, a Crvena zvezda Rodu takođe sa 3-1. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca zvanično su proslavili osvajanje prvog mesta u Novosadsko-sremskoj ligi i plasman u Srpsku ligu područje Vojvodina. Za osvojenu titulu kapitenu Omladinca Marku Mirosavljeviću je posle utakmice sa LSK-om pehar predao Mirko Dubroja, potpredsednik Fudbalskog saveza Vojvodine, a pre toga Novobanovčani su pobedili ekipu iz Laćerka sa 5-0. U 30. kolu Novosadsko-sremske lige Jedinstvo iz Stare Pazove sa Crvenom zvezdom u Novom Sadu igralo 3-3, a Sremac u Vojki sa Hajdukom u Belegišu 1-1.
vreme sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura oko 17, a maksimalna dnevna oko 29 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.